donosimo vam fotke budućih zadrugara, naravno nekih zadrugara, naravno ne svih. Ekipa portala bila je danas na licu mesta i ispratila je ko se sve pojavio ispred karantina zadruge 4. Marija Kulić i Miki Đuričić su se izolovali od ostalih takmičara i opušteno ćaskali. Tu je i mlada Anabel. Čuveni Stefan Šebes, poznat po feri sa Lunom, se takođe pojavio ispred karantina, Lunom Đugan. Tu se našao i Kobra koji je došao limuzin. Pevač Bojan Savić je takođe novi učesnik. I Vatrena Crnka ulazi u zadrugu. Cvele i Anja su se prilikom ulaska ljubili. Mladi TikToker Pop, takođe deo nove reality ekipe. Filip Mijatov će okušati sreću po drugi put. I Starleta je nova reality učesnica. Tu je i reality početnik Đorđe. Pevač Ša ulazi u četvrtu sezonu. TikToker Nece buduća reality zvezda, a onda sledi par novih lica. Bivša zadrugarka Milica Kemes ponovo ulazi. Tu su Ivana Šašić i pevač Marko koji se već jednom kratko našao u realityu. Ulazi i Marko Đedović, a tu su Toma i Kenan. Zvezda Granda Zvezdana takođe ulazi u četvorku. Očekuje se da će tokom sutrašnjeg dana pristići zvezde veće poput Vuka Moba, Kristine Golubovića, Mike, Gibe, Rade, Lepog Miće, a vi u nastavku pogledajte fotografije i kako budući zadrugari izgledaju.